Mazzalin vraća, netko mora biti slobodan, jer Mazzalini pogađa, Mazzalin još jedno. Ovakvi šuteri će dodatno raširiti reket, Mazzalin, što je Italija, Mazzalin ponovno za tri, tri šutuje Mazzalin i još jedna, četvrta trica Lovre, četiri. Još jedna u akciju Mazzalina, lopta je za Zadar, Vladović. Mazzalin je raspoložen, Przoja. Mazzalin zabija, je kaštro tu na njemu. Mazzalin ulaz, ide i to. I Dnežan je ostao je